Pozdravljam vas večeras u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika gdje vam predstavljamo jednu malu interesantnu izložbu o irskoj arheološkoj baštini. Nama je večeras njegova ekscelencija Louis Dowling, ambasador Republike Irske u Republici Hrvatskoj. Museum and to all involved in putting this up, and I know that there was a lot of work also initially putting everything together and done very quickly as well. So I think I should leave it at that, and hopefully many people will have the opportunity to enjoy this exhibition. Ovdje se ne vidi, ali na kraju izložbe još jedan od tih UNESCO-vih spomenika baštine koje nam možda i nemamo neki dojam sa same fotografije, ali Skellig Michael iz jedan od najznačajnijih spomenika irske baštine, samostan iz otprilike 7. stoljeća. Možda će ga neki prepoznati iz zadnjih par Star Wars filmova gdje se ta lokacija koristila za snimanje, ali ono što je nama u arheologiji puno važnije, puno bitnije, prikazuje znači, jedan samostanski kompleks, jedan od najudaljenijih pustinjačkih samostana u Europi, nalazi se na jugu Irske i održao se do dana današnjeg i on nam zapravo i predstavlja jednu od najvećih, najglavnijih poruka ove izložbe zapravo, a to je nekakva zaštita, odnosno promatranje svih tih spomenika kroz našu povijest i način na koji ih možemo zaštititi. Sve ove fotografije su nastale zbog nekoliko razloga. Prvenstveno je njihova konzervacija, znači radi se nekakvi arhivski zapisi kako bi se kroz vrijeme ustanovilo što utječe sve na te spomenike, kako se oni održavaju, da li ima kakvih problema, da li treba intervenirati. Znači sve nekakvi problemi s kojima se i mi u Hrvatskoj susrećemo kada je u pitanju kulturna baština. Također te fotografije služi i za ovakve stvari, da možemo prezentirati irsku baštinu čitavom svijetu. I na kraju bih vas onda samo htio pozvati da uživate u izložbi, pogledate, ako imate kakvih pitanja slobodno me možete pitati. Ja se nadam da ću vam uspjeti odgovoriti na većinu vaših pitanja. Ako ne, probat ćemo doći do autora izložbe negdje u Irskoj.